Poštovani gledaoci, pratite vesti Radio televizije Stara Pazova za 27. novembarski dan 2021. godine. Iako su polupodzemni kontejneri pored sportske hale u ulici Branka Radičevića u Staroj Pazovi gotovo prazni, građani uporno ostavljaju smeće pored njih. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća apeluju da se smeće stavlja u polupodzemne kontejnere, a ne pored njih. Također apeluju da se kabasti otpad i šud ne stavljaju pored kontejnera, već odnesu direktno na gradsku deponiju. Pogotovo apeluju da se šut ne ubacuje u polupodzemne kontejnere, jer tada dolazi do teškog oštećenja specijalizovanih vreća koje su jako skupe i čije vađenje zajedno sa šutom zahteva dodatna sredstva i vreme. Polupodzemni kontejneri su dobro rešenje jer štede prostor, redukuju rasipanje smeća od strane životinja i sakupljača sekundarnih sirovina i sprečavaju širenje neprijatnih mirisa u javnom prostoru. Međutim, ako se uništavaju sipanjem šuta, ostavljanjem kabastog otpada ili običnog smeća pored njih, oni postaju ekološki problem kao na ovoj bizarnoj slici u centru Stare Pazove. Skupština Srbije usvojila je juče izmene i dopune zakona o eksproprijaciji kojima se utvrđuje da predmet eksproprijacije mogu da budu nepokretnosti u svim oblicima svojine, kao i da su svi postupci koji se vode u skladu sa ovim zakonom hitni, imajući u vidu da se pokreću i vode u javnom interesu. Za izmene i dopune zakona o eksproprijaciji glasalo je 159 poslanika. Epidemijska slika u Srbiji je povoljnija jer pada broj novozaraženih. Ipak epidemiolozi upozoravaju da ulazimo u period nepovoljnih epidemijskih događaja, a to su zima, sudar virusa, gripa i korone, period slava i praznika, te da zbog toga zimski raspust za učenike treba da počne ranije 20. a ne 31. decembra. Svaka treća osoba u bolnici je vakcinisana, ali postoji razlika u odnosu na vakcine. Najviše u bolnici ima onih koji su vakcinisani Sinopharm vakcinom, izjavio je danas epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon. On je za K1 televiziju rekao da je samo 4% populacije uzrasta od 18 do 30 godina vakcinisano. Kada je reč o vakcinisanima koji su na bolničkom lečenju, Kon je rekao da je najviše onih koji su primili Sinopharm, uz napomenu da su to osobe koje nisu stigle da prime treću dozu ili su je tek primili. Treća doza je sada neophodna da biste bili zaštićeni, rekao je Kon i naveo da je treću dozu za sada primilo 32% građana. U okviru ciklusa koncerata klasične muzike u Staroj Pazovi u nedelju će biti koncert pod nazivom Flauto Traverso. Nastupit će Ljiljana Milivojević, flautistkinja, i tamburaški kvintet koji će izvoditi dela Pahelbela, Baha i Schuberta. Koncert počinje u 18 časova u Slovačkoj evangeličkoj crkvi u Staroj Pazovi i deo je planiranih programa u ovoj crkvi u periodu adventa, priprema za Božić. Koncert Flauto Traverso organizuju magistar Ljubinko Lazić i Centar za kulturu Stara Pazova. Zbog izvođenja prve faze radova na kanalizacionim vodovima od petka pa u narednih 7 dana obustavljen je saobraćaj u Starim Banovcima na raskrsnici ulica Milenka Pevca i Pere Čodanovića. Saobraćaj se preusmerava na ulice Sremska, Ive Andrića i ulicu Zlatka Skerletovića. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove u 9. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije gostuju ekipi Crvene zvezde u Beogradu. Biće ovo susret neporaženih ekipa u uvodnih 8 kola. 2 boda manje ima Zvezda od Jedinstva, pa se tako Staropazovčanke nalaze na samom vrhu tabele i njihov rival je mesto ispod. Ovo će biti i prilika da se Jedinstvo revanšira Zvezdi za ispadanje u četvrtfinalu Kupa Srbije. Utakmica će se odigrati u nedelju 28. novembra sa početkom od 18 časova. Sutra novo naoblečenje s kišom, na planinama sa snegom, vetar slab i umeren krajem dana i u toku noći u skretanju na zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 3 do 9, a najviše od 9 do 17 stepeni. U Staroj Pazovi i okolini kišovit dan sa temperaturom od 3 do 13 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.